Prije se dakle očekuje da se još jednom potvrdi ono što se više puta iz ovog pravca poručivalo ruskoj strani. Unija nema ništa protiv Južnog toka, ali ima protiv monopola i činjenice da je isti vlasnik instalacija i gasa, ruski Gazprom, taj koji bi određivao cijenu gasa za konačne evropske kupce. A sve zajedno se kosi sa evropskim standardima, od konkurencije do politike različitosti izvora i snabdjevača gasom. Ukoliko bi se Rusi približili evropskim standardima, moglo bi se govoriti o nastavku projekta. South Stream can be built. Južni tok može biti izgrađen, a preduslov za to je jasan, no već odavno, i u tome nema ništa novo. Lopta je sada na ruskoj strani, a mi smo spremni i pripremni radovi su već u toku. Sve to će opet čuti predstavnici 8 evropskih država koje se okupljaju u Briselu u kabinetu komesara za energiju Maroša Šefčovića, predstavnici Bugarske, Mađarske, Hrvatske, Slovenije, Austrije, Italije, Grčke i Rumunije, trebali bi sa komisijom da dogovore zajednički stav koji će zavisno od ruskog odgovora biti tačka na i kada je sudbina Južnog toka u pitanju ili otvaranje mogućnosti da projekat ipak ide dalje. Radni ručak je predviđen prije nego što je predsjednik Putin objavio prestanak rada na Južnom toku, tako da ministri to samo mogu da prime na znanje i da razgovaraju o toj odluci. Što se Europske komisije tiče, naš stav je ranije izrekao predsjednik Juncker. Imajući u vidu poziciju dvije strane, ne bi bilo realno očekivati nastavak priče o Južnom toku, a situacija oko njegovog otkazivanja mogla bi, kako se ovih dana najavljuje ovdje u Briselu, ubrzati planove Unije da jugoistok Europe kvalitetnije integriše u evropsku gasnu mrežu i time za region umanji posljedice otkazivanja Južnog toka. Za Glas Amerike, Elvir Bucalo.